pratite dnevnik televizije 3M 5. septembra. Današnje zahlađenje po oceni meteorologa može biti i oproštaj od leta. Obilni pljuskovi, praćeni grmljavinom, čak i nepogodama, vremenska je prognoza za ovaj dan, kao i količina padavina od čak 50 litara po metru kvadratnom. Međutim, bez obzira na vremensku prognozu, vredni ratari su i danas s ovog kraja bili u svojim njivama, silirali su kukuruz na parcelama gdje je kasnije zasejan, a kupi se i treći otkos livada i krvnog bilja. Nastavljamo dnevnik. Pre desetak dana, poštovani gledalci, imali smo direktno uključenje našeg đakona i veroučitelja Marka Rafajlovića sa Krfa, gdje je održavao predavanja deci iz Srbije i okruženja na temu stopama naših predaka. Danas vam prikazujemo atmosferu sa prijema kod gradonačelnika Krfa, Kostasa Nikoluzasa. Καλοκαιρινό τουρισμό και καλοκαιρινές διακοπές στα κάμπινγκ που ελπίζουμε να σχεδιάζουμε, να οργανώσουμε καλύτερα και να επεκτείνουμε. Μακριά, πέρα. I dalje smo u istoj temi. Tradicionalno grupa Ubljana i Tamnovaca u ovo doba godine kreće put najveće srpske svetinje Svete Gore. I ovog septembra naše kamere su zabeležile ispraćaj. Evo 11. put kako pohodimo Svetu Goru. Prošle godine smo proslavili 10 godina kako putujemo. Ovoga puta nas ima iz raznih krajeva, ima nas iz Bajne Bašte, sa Uba, iz Beograda, Kruševca, Čačka. 20 nas broji u grupi. Obići ćemo naravno Hilandar i Savinu isposnicu kao i svake godine. A ovoga puta ćemo ići u Pantelejmon, Dohijar i bit će još nekih iznenađenja koje nam sprema naš vodič iz dobročinstva. Sve je teže dobiti hilandarsku, svetogorsku vizu, jer sve više poklonika pohodi Svetu Goru i pročitali smo na sajtu da do tamo negde novembra, decembra mjeseca nema viza, a mi idemo naravno zahvaljujući dobročinstvu. U ime ovih 15 ljudi što ide više puta, idemo kao da idemo prvi put. Kako sednemo ovdje u autobus i krenemo, pa pokupimo sve putnike uz put i kako pređemo grčku granicu, uzbuđenje raste. Ovo mi je treći put da idem na Svetu Goru. Taj osjećaj kad se stupi na tlo Svete Gore je jedinstven. To je teško opisati, tačnije nemoguće. Znači, to mora da se doživi, taj osjećaj. Ukratko, jednostavno kao da je nebo se spustilo na taj deo zemlje, odnosno Svete Gore, gdje se osjeća prisustvo duha, gdje se osjeća ta blagodat, osjeća se Majka Božija koja je pokroviteljka, koja je zaštitnica Svete Gore. Tako da, sigurno, kako mi se ukaže prilika, išao bih u Svetu Goru.
Beležimo jednu najavu za sutrašnji događaj. Naime, predsjednik opštine Ub Darko Glišić predaće sutra na upotrebu novu, moderno opremljenu zgradu za potrebe škole Ljubomira Ćimović iz Obrenovca, u kojoj će nastavu pohađati deca sa posebnim potrebama, a koja su do sada putovala u Murgaš. Ove sedmice biće usvojena i konačna odluka o najnižoj ceni rada, najavio ministar za zapošljavanje, rad i boračka pitanja Aleksandar Vulin. Dinar danas ostao na približno istom nivou prema evru i zvanični cedni kurs iznosi 123,17 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Stigli smo do biometeorološke prognoze. Pogoršanje biometeorološke situacije nepovoljno danas utiče na hronično obolela, ali se naročito opre savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Očekuje se tipična meteoropatska reakcija vezana za približavanje i prolazak fronta. U saobraćaju neophodna maksimalna koncentracija. Vreme prepodne oblačno, popodne na oblačenje i zahlađenje s pljuskovima i grmljavinom. Meteorolozi predviđaju čak 50 litara kiše po metru kvadratnom. Bilo je ovo, poštovani gledalci, poslednja informacija u dnevniku televizije 3M 5. septembra i danas u realizaciji učestvovali Milutin Rafajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.